Skup protestanata zakazan je za 16 časova ispred zgrade vlade u Nemanjinoj, a Stamatović kaže da poziva sve one razočarane i obespravljene, kao i one ljude koji se osjećaju prevarenim od strane aktualne vlasti, a posebno radnike i penzionere kojima su smanjene plate i penzije, da im se pridruže u subotu u maršu na Beograd. Mi ćemo odavde iz zapadne Srbije krenuti da pronosimo taj pelcer slobode i borbe za slobodu medija, za slobodu okupljanja, za slobodu političkog organizovanja, javnog govora, za slobodu državnih institucija, da nema represije, za decentralizaciju, da ne moramo svi da putujemo ka Beogradu i da očekujemo neku pomoć od republičkog budžeta, već da stavimo u funkciju čitavu Srbiju i te prirodne resurse i potencijale koje postoje u svakoj manjoj sredini. Stamatović kaže da je potpuno nebitno da li će u samom startu protesta postići neke rezultate, već je bitno to da se Srbija polako počne buditi i da se skine medijski mrak kako bi se istina stigla do svakog stanovnika naše zemlje. Organizovani prevoz iz zapadne Srbije, ja mislim da će na ovom sada prvom skupu koji je posvećen slobodi medija, slobodi govora, jer to je uslov da bi mi kasnije mogli da se politički organizujemo i pripremamo za izbore. Sve dok je ovaj medijski mrak i dok je totalna blokada i dok je cenzura medija, mi ne možemo očekivati da do ovih građana o kojima sam govorio, koji su neobavješteni, da prođu ova zlodela i ove loši potezi koje aktuelna vlast sprovodi danas u Srbiji, a sve na štetu običnih građana, običnog naroda. Nakon protesta ispred zgrade vlade, okupljeni će centralnim gradskim ulicama poći po zgrade RTS-a. Već ranije je upućeno pismo programskom odboru ove medijske nacionalne kuće sa zahtevom da se otvore ka svima i da svako može biti gost kod njih, da se predstavi, i to ne samo politički, već da se predstavi i privrednici i poljoprivrednici. Međutim, prvi čovjek Čajetinske opštine kaže da odgovora još nema. Zato smo mi pred RTS-om, da je stigao dogovor, da su nam odgovorili, prihvatili ili bilo šta rekli, mi bi otišli na taj sastanak sa njima, ne bi protestovali ispred RTS-a. I pozivamo sve Beograđane, pozivamo sve građane Srbije da izađu, da dođu i da čuju istinu i samo istinu, da ne slušaju laži sa Pinka, da ne slušaju laži sa ovih ostalih medija i štampanih, gdje su to glasila Srpske napredne stranke, nisu mediji. Milan Stamatović dodaje da su marš na Beograd kreće u ime svih ugroženih zdravstvenih radnika, lekara i policajaca koji imaju smešno mala primanja, u ime svih bankarskih klijenata koji su prezaduženi i porodica koje privatni izvršitelji izbacuju iz svojih domova zbog dugova, kao i u ime porodičnih ljudi Srbije koji danas muku muče sa polaskom svoje dece u školu.